أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dragi sugrađani, braćo i sestre u islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dobrodošli i lijepo se osjećajte u drugoj večeri naših ramazanskih mehabeta u organizaciji Međusa islamske zajednice Zenica. Posebne selame želim iskazati našem glavnom imamu Međusa islamske zajednice Zenica, Jakub Efendi iz Salkici, zatim glavnom imamu Međusa islamske zajednice Sarajevo, doktoru Ferid Efendi Dautoviću, gospodinu Fikretu Hođiću, Arminu Muzaferi i Salih Efendi Meštrovcu.
Također upućujem selame i našim večerašnjim gostima Horu En Nahl na čelu sa njihovim voditeljom Vedad Efendijom Arnautom koji nam je proučio ašare na početku ove manifestacije. Ramazan je mjesec ljubavi, mjesec samilosti, mjesec praštanja i oprosta, mjesec sreće i blagostanja. U njemu se izdižemo na posebne stepene bogobojaznosti. Večeras smo ispratili, hvala Allahu, prvu trećinu Mubarek mjeseca Ramazana, koja je okarakterisana kao milost, a ulazimo u drugu trećinu Mubarek mjeseca Ramazana, koja se naziva oprost. Dobar čovjek vidi dobrotu u svakome, a loš vidi samo zlo. Nemojmo svoj duševni mir narušavati tako što ćemo razmišljati o nedostacima drugih. Ako nas neko povrijedi, pređimo preko toga i budimo poput ruže koja daje miris svima, a ne samo onim dobrima. Ili poput drveta koje daje hlad i onome koji želi da ga sasjeće. Pozivam glavnog imama Mežlisa islamske zajednice Zenica da nam se obrati. Bismillahirrahmanirrahim. Dragi prijatelji, uvaženi gosti, braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Svaka zahvalnost pripada onome koji je dostojan zahvale Allahu dželešanuhu i kako kaže svevišnji la in shakartum la yzidannakum, ako vi budete zahvalni ja ću vam dati još više. Salavat i selam na našeg miljenika i resula Muhammeda alejhi salatu vesselama, na koga uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu donosi salavate, na koga njegovi meleki donosi salavate i na koga njegovi mu'mini vjernici donosi salavate. I uvijek kad god smo u prilici da čujemo ime Muhammed, kažemo alejhi selam ili sallallahu alejhi ve sellem, i onaj ko tako uradi, gospodar Allah dželešanuhu će na njega donijeti 10 salavata. Braćo i sestre, uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu sve nas počastio je sa mnoštvom blagodati kojima nema broja i kojima nema kraja. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ako biste vi brojali Allahove blagodati, uistinu ih nikada ne biste mogli pobrojati. Zaista mnoštvo je blagodati sa kojima nas naš gospodar Allah dželešanu je počastio. Pa između ostalog, evo i sa Mubarek mjesecom Ramazani Šerifom, mjesecom sjaja, mjesecom dobročinstva, mjesecom ljubavi i tako dalje. I moto ovih naših ramazanskih mehabeta, sinoć smo kazali, jeste hadis Allahova poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama, koji je kazao da je najvrijednije djelo poslije vjerovanja u jednog jedinog Boga dželešanuhu uspostavljanje dobrih odnosa među ljudima. Moja poruka večeras bi bila također hadis Allahova poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama, koji je kazao da je čovjek Allahovo djelo, čovjek je Allahova tvrđava. Uvrijediti čovjeka veći je grijeh nego kjabu oboriti. Evo vidite, braćo i sestre, iz ovih riječi Allahova poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama možemo vidjeti da u ovom čovjeku u kome ima imana, u kome ima islama,
ima i mjesta za svakoga čovjeka. U takvom čovjeku nema mržnje, nema prezira i tako dalje. A vjera je čovjeku potrebna isto onako kao što mu je potrebna i hrana. Ona ga hrani, ona ga bodri i tako dalje. Evo, to je moja večerašnja poruka. Nadam se, ako Bog da, da ćete se lijepo i ugodno osjećati sa našim večerašnjim gostima. Selamu alaikum. Allahu poslanik alejhi salatu ve selam kaže: "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal." Allah je lijep i voli džemala, voli ljepotu. Ono što ponekad vidimo, što nam ukrade i poglede, ne predstavlja istinit odraz, već samo viziju. Prava vrijednost ljepote je duša, u njoj je skrivena naša spoljašnost, naš sjaj, koji nekako nikad ne blijedi, ne nestaje. To je dar od uzvišenog Allaha Đelešanhu, koji istaknut na pravi način premašuje vidljivo i govori nam o sljepilu površnosti. Uvijek treba zaviriti u dušu, jer u njoj duboko, poput labirinta, skrivena je naša istinska ljepota. Naš žar, vatra i savršenstvo. Naš prijatelj, Arvin Muzaferija, sa Sali Efendijom, meštrovcom, imamom, Meca islamske zajednice Sarajevo, oni će nas, ako Bog da, našu će dušu, ako Bog da, napojiti jednom ljepotom, jednom ilahijom. Budu Marmin Efendi. U Medinu pošao bi rumen ružu sejrio bi. Njezin miris tražio bi, zato plačem za tim čeznem u tom gori. Njezin miris tražio zato plačem za tim čeznem u tom gori. Poslaniče ružo sreće, lijek si srcu ranje. Zatim čeznem u tom gori. Pružaš pomoć potrebno me, zato plačem za tim čeznem. Revda tvoja džennet bašća, nurom blista i miluje. Svaku dušu zatim čeznem u tom gori. Svaku dušu obraduje, zato plačem zatim
čeznemu tom gori. Salavate donosimo da se tebi približimo. Tvoj šefa dobijemo Muhammede poslaniče mileniče. Tvoj šefa Niče, mile, niče. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam poruči: musliman je muslimanu brat. Ne nanosi mu nepravdu, ne uskraćuje mu njegova prava i ne ponižava ga. Čovjeku je dovoljno zla to što ni podaštava brata muslimana. Zato, draga braćo i cijenjeni sestre, budimo dobro u nama, međusobno se poštujemo i volimo, širimo među sobom bratsku ljubav, poštovanje i čuvajmo tuđa prava. Obradujmo one koji vjeruju, jer njima i uzvišeni Allah upućuje radosne vijesti. Izražavam dobrodošlicu i posebne selame našim večerašnjim predavaču, doktoru Ferid Efendi Davutoviću, glavnom imamu Mežlisa Islamske zajednice Sarajevo, i pozivam ga da nas obraduje svojim porukama. Alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala sejidina wa nebina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kale Allahu ta'ala fi kitabihil kerim: وَأَنَا اخْتَرْتُكَ فَاسْتَمِعَ لِمَا يُوحَى إِنَّنِي أَنَا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَعْبُدْنِي وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ. صَدَكَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Draga braćo i drage sestre, draga omladino, uvaženi Jakub Efendija, glavni imam Međusa Islamske zajednice Zenica, šejh Džemal Efendija, uvaženi dekan fakulteta Hafiz Halil Efendija Mehtić, Esselamu Aleikum. Zadovoljstvo mi je da sam večeras zajedno sa vama u ovom lijepom zeničkom ambijentu, da vam mogu uputiti poruku koju sigurno možete čuti od svojih imama ovdje u Zenici, koju ste sinoć na neki način slušali, kako sam obaviješten, od Halil Efendije. I svako ponaosob sa sobom nosi različite poruke i uspomene na svoje Ramazane i ono što smo i kao djeca i kao odrasli živjeli u svojim porodicama. Ono što može Ramazan učiniti od nas, ne može ništa drugo. U ovo doba, na ovom mjestu, samo nas može na ovaj način sakupiti i okupiti Ramazan i ova duhovna atmosfera ramazanska koju živimo. Post kojeg postimo, on nam daje novu snagu, novu duhovnu snagu. I u životu svako od nas pojedinačno i kao džemat i narod i umet imamo svoje duhovne uspone i svoje duhovne padove. Naši duhovni usponi su posebni u mjesecu Ramazanu, zato što smo svakim svojim korakom, svakim svojim djelom bliže Allahu Dželešanuhu, i ta blizina Allahu, to bi mogli nazvati vertikalom. Taj odnos naš prema Allahu Dželešanuhu u vertikali sada, on treba da ima i ove pozitivne reakcije i posljedice i u našoj horizontali. To bi značilo da trebamo biti bolji jedni prema drugima.
Tome nas uči Ramazan. I mislim da je to ključ vjere u Allaha dragog, koliko god se približavamo više Allahu, koliko god smo bliže Allahu svojim ibadetima koje nam je Allah propisao, toliko bi trebali biti bolji jedni prema drugima. Večerašnji mi moji predvodnici koji su nešto govorili, usmjeravali su moj govor u tom smjeru. Mada sam ja, i želim vratiti se ovome, mada sam, evo, sa ovim kuranskim ajetom iz sure Taha, želim da poručim kako je Allah Đelešanuhu, kada govori Musa'u, alaihi salam, kažem: Va ana htartuke festami alima juha. Ja sam te odabrao. Ja sam te odabrao. Allah kaže Musa'u, ja sam te odabrao. I mi dobro znamo i naučili smo u Mektebu da Allah bira poslanike. Allah bira poslanike. I poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem je odabrao i on kaže: Edebeni rabbi fahsene tedibi, moj gospodar me je odgajao i on mi je najbolji odgoj dao. I sve Allahove poslanike, svi Allahovi poslanici su na taj način odgajani i birao ih je Allah. Koja je poruka Allaha drago kad kaže: Vana htartuke, ja sam te odabrao, feste mi je lima juha, slušaj ono što ti objavljujem. Slušaj ono što ti objavljujem. Poslaniku Muhammedu alejhi selam kaže: vetebije lima juha, slijedi ono što ti objavljujemo. U drugom ajetu, drugim ajetima: belig ma unzila ilejk, dostavi ono što ti se objavljuje. Ovdje Allah kaže: festemija lima juha, slušaj, inneni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Temelj vjere je ovo što Allah poručuje Musa'u alejhi selam i nama: nema drugoga Boga osim Allaha. Allah ovdje doslovno kaže: ja sam Allah, nema drugoga Boga osim mene. I meni ibadet čini, meni budi poslušan i pokoran. To je zadaća naša zbog koje smo stvoreni. Vema halektul džinne vel inse illa li abudun. Ljude i džine smo stvorili da nam budu poslušni, da nam budu u ibadetu. Ibadet je ovo naše večerašnje druženje. Ibadet nije samo kad klanjamo, to jeste temelj ibadeta. Ali ibadet je i sve ono u životu čovjeka što radi sa imenom Allaha i ono što koristi ljudima i što je dobro i za ljude. Zato Allah ovdje poručuje, prvi temeljni šart je da Allaha vjerujemo i da vjerujemo da je samo Allah Bog. Ve akimi salate li zikri, i obavljaj namaz. Namaz obavljaj da ti ja budem stalno na umu. Namaz je zbog toga da ne zaboravimo Allaha dragog. Čovjek se često zaboravlja i zaboravlja i na Boga. I Allah zato govori: Vela tekunu kelledine nesullahe fensahum enfusehum ulajkehum ulfasiku. Ne budite od onih koji su zaboravili na Boga dragog. Pa je Allah učinio da sami budu zaboravljeni. Ramazan je odlična prilika da taj zaborav koji se desi u našem životu, da ga otklonimo. I vidite da u Ramazanu svi nekako budemo drugačiji. Svi smo spremni na žrtvu radi Allaha. Post je velika žrtva. I naš ibadet večerašnji i ovo druženje je žrtva. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je noći provodio u ibadetu kako mu Allah na početku same objave kroz suru Mudesir i Muzemil govori: Kumi lejle illa kalila, nisfehu evinku sminhu kalila avzida alejhi vratili il Kur'ane tertila. Kada mu je Allah objavio: o ti umotani, ustani, noći provodi u ibadetu, poslanik je vezao svoje noge da bi noći provodio u ibadetu i da ne bi spavao. A onda mu Allah objavljuje iz ove sure, sa početka sure: Taha ma enzelna alejke l'Kur'ane li teška illa tezkirete limen jahša. Taha može biti ime poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Taha može biti čovjek. U tefsirima se i tako to tumači. O čovječe,
O poslaniče, mi ti ne objavljujemo Kur'an da bude poteškoća za tebe. Ne da bude poteškoća za tebe. Ne da se patiš. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Kur'an ti objavljujemo da bude stalna opomena, stalno opominjanje, stalno prisjećanje na Allaha, stalna pouka i to za one koji se Allaha boje. Tadhkiratan liman yakhsha. I vidite, Kur'an stalno opominje. I kada ga razumijemo i kada ga ne razumijemo. I kada ga učimo i kada ga slušamo. Pitali su jednog velikog islamskog učenjaka Mevdudiju da li Kur'an utiče isto na čovjeka koji ga uči i razumije i na onoga koji ga uči i sluša, a ne razumije. A on je odgovorio također pitanje. Da li čovjek koji ode ljekaru, i kad mu da recept za neki lijek, za neku njegovu bolest, da li isto taj lijek utiče i na čovjeka koji ne razumije šta je sastav lijeka, kao i na ljekara eventualno koji boli od iste bolesti i koji bi trošio isti lijek, a je zna potpuno sastav lijeka. Na jedan način, dakle, Kur'an utiče na sve ljude, isto ima tu snagu i tu moć. Zato što nema, da ne citiram sad arapski tekst, nemamo vremena toliko. Poslanik alejhi selam kaže da nema mjesta gdje se ljudi ne sastanu, niti naroda koji se sastane, na jednom je mjestu gdje se uči Kur'an, gdje se tumači Kur'an, je te dare sune, a da Allah ne spusti svoju milost na te ljude, da ne spusti svoju smirenost, da ih meleki ne okruže i da ih Allah ne spominje u skupini boljoj nego što su i gdje su oni. Dakle, u trenucima ovakvim kao što smo mi, Allahova milost i smirenost je ovdje. I kad učite i slušate Kur'an, osjećate smirenost. I u trenucima posebno ramazanskim, dok slušate naše hafize u našim džamijama, dok učimo mukabelu, osjećamo smirenost. Kad ste u nekim problemima i poteškoćama, vratite se Kur'anu, poslušajte Kur'an, pa ćete vidjeti da ćete se smiriti. Da će vam Allah pomoći u tim trenucima. Jer je Kur'an šifa'un wa rahmetun lil mu'minin, lijek i milost ljudima. Lijek. I lijek u pravom onom značenju, lijek, a može i u metaforičkom, da je lijek u smislu da nas Allah podsjeća na sve ono što nam je važno u našem životu. Koje su to vrijednosti koje su važne za naš svakodnevni život. Vidite, promoviraju se neke vrijednosna mjerila koja nisu ova univerzalna kuranska vrijednosna mjerila. Mi želimo da, i evo i ovo odruženje, dakle, u tom kontekstu, to je ta priča na kojoj moramo, evo, čestitam Mezusu, da se družimo i da prenosimo jedni drugima, kako poslanik alejhi selam na oprosnom hađu kaže, prenesite jedni drugima makar jedan ajet. Prenesite nešto. One vrijednosti kojima nas je uči Allah i njegov poslanik Muhammed a.s. U tim vrijednostima, između ostalo, Allah poziva ljude vesariju ila makfirati mir rabbikume dženneti narduha sema avatu vel ardu iddat li muttekin alladine yunfikune fisir raj vel dar raj vel kazi min al gajze vel afine anin nas. Požurite oprostu, kaže Allah. Ili u drugom ajetu, natječite se da postignete oprost. Oprost grijeha. A Ramazan je posebna prilika da postignemo taj oprost. I svako od nas je ovisano o tom oprostu i milostu dragoga Boga koji je pokazao tu potrebu našu za oprostom i milošću onda kada je protjerao i čovjeka koji je pogriješio u džennetu, kada on ponavlja i njegova žena kala rabbena zalemna fusena vejlem takfir lena oterhamna lene kunen neminel hasirin. Gospodaru naš, ako nam ti ne oprostiš, ako nam se ne smiluješ, mi ćemo biti od onih koji su stradali. I zato Allah poziva nas, ljude koji smo skloni grijehu. Allah je stvorio čovjeka sklonog grijehu. Kao što ga je stvorio i sklonog dobru. U njemu se susreće to dobro i zlo koje se, i borba, stalna je borba unutar čovjeka.
sa prvim čovjekom pokazao je Allah da smo skloni grijehu, ali i da imamo šansi da nam bude oprošten grijeh. Kada je Adem pogriješio u džennetu, pitao je Boga drago: gospodaru moj, ako ti se pokajem, hoćeš li me ponovo vratiti u džennetu, u ovakva džennetska prostranstva i ljepote? Allah mu je obećao to. I Allah ovdje poziva ovom ajetu: požurite oprostu, požurite oprostu. I džennetu koji je prostan koliko nebesa i zemlja. Ne može se zaslužiti džennet bez oprosta. Bez oprosta grijeha. Jer vidite, ovdje Allah kaže: prvo požuri oprostu pa džennetu. Oprost grijeha je prvi i predvodi ulasku u džennet. I Allahova milost, naravno, koja nam je potrebna. I obećano je ovo, sve je obećano onima koji dijele i kad imaju puno i kad imaju malo. I kad od onog malog što imaju dijele. I oni koji svoju srdžbu savlađuju i oni koji praštaju ljudima. Evo sad želim da se nadovežem na ovo što smo i slušali od predvodnika. Vela afine anin nas. Oprost i džennet koji je prostan koliko nebesa i zemlja obećan je i onima koji praštaju ljudima. Važno je da praštamo jedni drugima i u braku, i u porodici, i u džematu, i na bilo kojoj razini kojoj živimo i djelujemo i društvenom ambijentu u kojem živimo. Zato što je to preduslov jednog harmoničnog života. Kada je Ebu Bekr radijallahu anhu, veliki prijatelj poslanika Muhammed alejhisselam, prvi halifa, kada je poslije potvore na Hazreti Aishu, njegovu kćerku i ženu poslanika Muhammed alejhisselama, kada je njegov rođak po tefsiru Tetić, koji je također učestvovao u toj potvori, a koga je Ebu Bekr svesrdno pomagao jer je bio veliki, veliki siroma, Ebu Bekr se poslije toga, kad je Allah objavio da Hazreti Aisha nije kriva ni za tu potvoru, Ebu Bekr je zavjetovao da neće ništa pomagati više tom čovjeku i da mu neće nikada to oprostiti. I Allah opominje Ebu Bekra i nas svakog pojedinačno. Nemoj tako postupati, kaže mu Allah. Nemoj tako postupati. Bi li ti volio da tebi Allah oprosti tvoje grijehe? Bi li ti volio da tebi Allah oprosti tvoje grijehe? Što znači bi. Ako bi ti volio, drugim riječima mogli bi kazati, ako bi ti volio i ako voliš da tebi Allah oprosti, da tebi Allah oprosti tvoje grijehe, onda ti oprosti tom čovjeku, oprosti i ti svome bratu. Oprostimo i mi svojoj braći. Budimo spremni na praštanje. Jer će Allah na sudnjem danu, obavještava nas poslanik alejhisselam, posebno pozvati one ljude koji su praštali. Ejnel afune anin nas. Gdje su oni koji su praštali ljudima? Gdje su oni koji su bili spremni praštati ljudima, posebno onda kada su im mogli uzvratiti? Posebno onda kada su imali i moć da uzvrate na uvredu neku koja im je nanešena. Pozvat će posebno te ljude i kazat će: hajde, vi koji ste praštali zaslužujete džennet. Vaš je džennet. Vaš je džennet. On je za vas pripremljen. On je pripremljen i za one koji kada urade neki اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. I on je obećan i onima koji kada urade neki grijeh i neki nemoralan grijeh, koji se Allaha sjete, zekerullah, prisjete se Allaha i svoje slabosti koju su imali. Slabosti u tom trenutku, nisu bili dostojni tog iskušenja u koje su došli. Allaha se sjete i zamole da im Allah oprosti. A ko drugi prašta grijehe osim Allah? Mi vjerujemo da Allah prašta grijehe. Mi praštamo ove grijehe jedni drugima što nešto jedni drugima nažal učinimo. Ali Allah prašta grijehe one koje činimo prema Allahu ili ne činimo. I kad grijeh ne činimo, činimo dobro, braće i sestre. I kad grijeh ne činimo, onda smo u dobru. I tada smo u pobožnosti. Nije samo
kad neko bukvalno dobro djelo, nešto nekome radimo i pomažemo. Ali kad grijeh ne činimo, mi činimo dobro. I onda smo u poslušnosti dragom Allah. I zato je Ramazan prilika, to je ramazanska hedija, hedija dragog Allaha i njegov bereket. Njegov bereket, evo da smo večeras vidite u kom broju, da smo spremni radi Allaha da sjedimo ovdje i da slušamo i da jedni druge opominjemo i da evo možemo slušati jedni druge, slušati i govoriti, to su sve Allahove blagodati. Molim Allaha dragog da nas nagradi za sve što radimo dobro i da nam oprosti naše grije. Zahvaljujemo se glavnom imamu Ferid Efendi Davutoviću. Uzvišeni Allah je nadahnuo pčelo koja pravi skrovišta u brdima i dubovima, a koja se svakodnevno trudi hraniti se svakojakim plodovima. Po kuranskom nazivu ovog vrijednog Božijeg bića, Božijeg stvorenja, osnovan je Hur en Nahl, pčele, koji poput pčela vrijedno radi i trude se. Njihov trud urodio je medenim plodom dva spota, jednim CD-om i u pripremi je poseban spot i Ilahija o Srebrenici. Pozivamo Hur en Nahl da nas počasti svojim lijepim glasovima.
se osladi kod tebe, dunja luče šeitane, sve što više imam te, moje oči žele te, zaljubim se u tebe. Drugi gost naših ramazanskih mehabeta je Fikret Hodžić. Fikret Hodžić je rođen 27. septembra 1985. godine u Srebrenici. Nakon nemilih ratnih dešavanja dolazi u Sarajevo gdje završava osnovnu, a zatim i Perzijsko-bosanski koleđ. Odličan uspjeh u spomenutom školovanju donosi mu i novi izazov, te završava Fakultet političkih nauka u Sarajevu i postaje novi mu cilj u nizu njegovih ciljeva. Ekipi Hayat televizije priključio se u aprilu 2007. godine. Prvi korak je u televiziji napravio u redakciji jutarnjeg programa u kojoj je prošao osnovne faze novinarstva. Trenutno je jedan od najpopularnijih voditelja u zemlji i angažovan je na svim velikim projektima Hayat televiziji. Autor je i popularnog romana
i ja sam iz Srebrenici. Fikret je oženjen i ima jednu djevojčicu. Sinoć na programu imali smo šampiona u ringu, a večeras imamo šampiona za mikrofonom. I vjerujte, večeras nam je teži, su Medine Efendi i mene. Valja sa njim čitavo vrijeme, on vodi ove programe, a su Medine Efendi i meni je prvi put da budemo voditelji nekih programa. Mi želimo našem Fikretu da se lijepo osjeća u našoj Zenici, želimo mu dobrodošlicu na naše ramazanske mehabete i želimo baš da ga upitamo kako je biti na drugoj strani mikrofona, a da nije uz voditelja. Eto, to onako ono malo iz početka, relaksirajuće, dok ne dođe ozbiljnije teme. Eslamu alaikum, dobro večer svima. Želim posalamiti i goste. A ovoj dvojici želim reći da sam im oprostio večeras zato što je doktor Efendi Davutović rekao da trebamo opraštati što više. A ja im opraštam zato što su mene stavili da govorim posle Efendi Davutovića. I da govorim poslovi koji obično pjevaju. Dakle, nisam dobar govornik, nisam dobar pjevač, a stavio me zadnjih. To je pokušaj da se odmah onako u startu ja uništim, ili tako, šalim se. Puno je lakše biti voditelj nego što je odgovarati na pitanja. Vas dvojica ste puno bolji nego što sam ja bio na početku. Tako da, bit će ovo zanimljiv intervju. Nije lijepo postaviti pitanje na koje znamo odgovor. Ja znam jedan odgovor koji će sigurno Fikret, na kako će Fikret odgovoriti. Ali ću mu ja postaviti pitanje. Odgovorite i vi u sebi, ali pogrešno ćete vi odgovoriti, ali ja ću ispravno odgovoriti. Ja pitam Fikreta, koji je za njega najljepši hidžretski mjesec? Ako si mislio da će odgovoriti da je Ševal zato što mi se punac zove Ševal i zato što mi se supruga zove Ševala, pogriješio si, ipak je Ramazan. Vidite kako se on prijemao. Rečeno je, ako ne možete biti najbolji, budite s najboljima. Pa zato eto, mi pokušavamo, nismo najbolji, su Medin i ja, amateri smo, ali eto, glavno smo s Fikretom koji je sigurno jedan od najboljih voditelja trenutno sada u Bosni i Hercegovini. Hvala vam, puno boljih od mene. U posljednje vrijeme na Haja televiziji je popularna emisija koju sa svojim kolegom Amarom vodite. Emisija nosi naziv Kako se zove. Pa eto, nas interesuje večeras kako se zove muž od zmije. Ja sam mislio da je ovo neka tema. Oko Ramazana i tako i neki lijepi stvari. Ali eto, vidim da je Efendija Davutović i glavni imam, dakle, sve ove teme obradili. Za mene su ostale ove malo teže. Pa ne znam, hoće li se punice na ljute, ali supruga zmije se mogu zvati punac, na primjer. Šalim se, naravno. Evo imaš zadatak. Evo imaš zadatak sad, Fikret. Mi ovo pokušavam, ti ćeš nas ovdje gore nahajati, da mi pokušavam malo da vidimo to. Vi ste u Bajramskom odmah, bravo. Evo sad, Fikret, ima jedan zadatak. Ovdje je Masije Lozinka. Treba Fikret da pronađe osobu odgovarajuću. Ima pomoć produkcije. Lozinka je kod djevojke. Pokriveni je. Dobro je. Šalim se. Ako je nagrada 500 eura, krenem ću odmah. Šalim se i ja. Evo sad na... Naško je lijepo kad nasmijemo ljudi. A to je najljepša stvar koju mi zapravo možemo da damo ljudima, zato što mi živimo u vremenu koje je obilježeno nekim teškim temama, ekonomskom, političkom situacijom, i često ljudi imaju mnogo problema i sigurno da im je potreban onako barem jedan trenutak u kojem mogu oni da se nasmiju i da pronađu nešto lijepo. I upravo projekti koje ste vi spomenuli, koje mi radimo na HR televiziji su smišljeni da bi
da bi se barem na trenutak u kućama naših ljudi donijelo smijeha koji bi mogao barem evo za kratko vrijeme da, da ih otloni od ovih nekih teških tema. I ja koristim ovu priliku, evo budući da sam ovdje sa uvaženim efendijama, sad dok smo se vozili, ispričat ću vam jednu stvar. Brat ja, kaže on meni, koliko je mama navaljivala da idemo u medresu, znaš. A mi nismo nijedan završili medresu. Kaže, pa kuću je već i hajde, evo sam se s efendijama družimo. Tako je isto kod da smo, kod da smo medresu završili. Hoću da kažem da ja često razgovarajući sa ljudima koji govore iz Pimberije, koji onako svi trebamo da cijenimo i da poštujemo zato što su oni negdje naši vodiči kroz ovaj svijet. Ja često njima pokušavam da kažem da bi oni trebali malo ubaciti ovih nekih stvari koje mogu da ohrabre ljude. Nek se niko ne naljuti uz dužno poštovanje prema efendijama. Meni ponekad zasmeta što kad si izađem sa džumije moram popiti apaurin zato što niko neće ući u dženet. Nije u Zenici slušao hudbe. Tako da volio bi da i oni malo čast izuzetcima, ali čisto da, da i oni malo prilagode, da pokažu da je naša vjera toliko savršena, da je naklonjena zapravo ljudima, da ima toliko finih primjera u kojim se pokazuje da je Allah Dželešanu spreman da oprosti čovjeku, pa čak i onome koji pravi strašne greške. Mislim da našim ljudima treba takvih priča i takvih primjera da bi još više zavoljeli vjeru i da bi ovaj skup bio još posjećeniji, još veći i da ga napravimo možda sljedeće godine na Kamberović polju, šta ne. Ili ima neko novo pitanje sad? Tek smo krenuli s tome. Meni je žao što nemamo više vremena, Sehur dolazi. Nemojte, naljuće se ovi sagovornici koji su bili prije meni. Moram imati isto vrijeme. Ne, Ferid Efendija nije se naljut zato što je Ferid Efendija govorio o praštanju. Ove riječi koje je uputio naš Fikret, ja ću samo kratko da spomenem jedan hadis, da vidi da u Zenici mi govorimo o toj jednoj ljepoti, o jednoj lahkoći vjere. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže ovako: džehennemska vatra neće dotaknuti onu osobu koja je prijatna, pristupačna ljudima i lahka za saradnju. Potrudimo se da budemo jedna od ove tri osobe. Meni je drago što naš Fikret nije završio medresu. Drago. A reću vam zašto. Jedne prilike od jednog čovjeka pobjegao vu i ušao u harem medresi. I čim je došao domaćin, gazda tog vola, uzme i zakolje. Dobar vu bio. Pa što zakla tako dobra vola? Kaže, ovaj više ništa neće tjet rad. Evo, nakon ovi malo opuštajući, malo ćemo da budemo malo nasilni. Brate, ako dobiješ otkaz, ima kod mene poslan malinama, tako. Skiraš. Dobro se ja prodaj. Ubiješ, Ne, ne, ja ne idem od Jakove efendije, da ti odmah rekli. Nakon malo šale, sad ćemo malo ozbiljne stvari. Fikret, rođeni Srebreničanin, kao dječak napušta svoj zavičaj, dolazi u glavni grad Bosne i Hercegovine, završava školu, studij, postaje uspješan. I evo mi želimo da u kratkim crtama kaže kako je prošao on taj jedan trnoviti put. Vi znate da je Fikret izdao knjigu Ja sam Srebrenica. Iz poštovanja... Ja sam Srebrenica. Ja sam Srebrenica. Izvinjavam se. Ja izvinjavam se, i sebi govorim, a i svima nama, iz poštovanja prema ljudima koji su poginuli u ratu, na kojima je izvršena agresija, iz poštovanja prema našem Fikretu, treba da kupimo, nije on donio da prodaje knjigu, nije on ne prodaje knjige ovako, ali treba da kupimo knjigu, da podržimo njegov projekat, jer kako sam ja nekad pročitao, a nek me ispravi, ima nije da snimi neki film u vezi toga, pa eto da podržimo taj projekat, kako bi ako Bog da taj film ugledao svjetlo dana. Ako sam pogriješio, ispravi me. Ne, ti spreman, bravo. Ja se zemljam. Što tiče knjige, nema je večeras kupiti, tako da znate. Nisam došao da prodajem knjigu. Vidite, ja mislim da u životu se ništa ne dešava slučajno. Ono što se desilo u mom životu, sigurno se desilo s razlogom. Gubitak mog oca i svih drugih bliskih članova,
muških iz moje porodice, sigurno je s razlogom i ja sam to tako i prihvatio kad nam vidi iskušenja. Desilo se to u životu da sam ja, zapravo da se moj život za kratko vrijeme izmijenio, ne za 100%, nego za 500%. Od nekog tineđera kojeg nije pozdravio ni prvi komšija, jer nije imao nikakve koristi od njega, ili od mene, desilo se da postanem neko koga mnogi onako tapšu po ramenu i kažu: brate, ti snajači, ti si najbolji, takvih nigdje nema. I meni je to negdje uvijek malo smetalo. Zato što u principu se ništa u mom životu nije promijenilo. Ja sam i dalje bio sin Ibrahima rahmetli i Fikrete i ništa drugo se nije desilo. I onda, dok sam dobio ovu poziciju koju sam dobio, shvatio sam da je mnogo mladih ljudi koji se često žele fotografisati, žele dobiti neki autogram, žele razgovarati. I ja sam razmišljao, postoji li nešto drugo korisno što bi ja njima mogao da dam, što bi im moglo poslužiti u životu za neki njihov životni uspjeh. I shvatio sam da moja životna priča može biti pokretač njima u životu, da shvatio da se u životu može uspjeti i pored silnih problema na koje čovjek naiđe. Napisao sam neke stvari iz svog života koje su dosta lične, dosta teške, želeći negdje to iskoristiti da bi nekom drugom pomogao. Knjiga ima 107 strana, rukopis je bio puno veći. Da smo objavili rukopisom, ta knjiga bi danas imala 350 stranica. Međutim, ja sam shvatio da ljudi u našoj zemlji ne voli da čitaju, pogotovo mladi. I razmišljao sam, što će mi neka knjiga od 300 stranica koju će neko držati negdje u nekom regalu potpisano, hvaleći se nekom komši ili drugu da se upoznao sa mnom, potpisao mu ja knjigu, a da pritom je tu knjigu neće pročitati. Želio sam da napišem knjigu koja će, kad je neko pročita ovih 107 mojih strana, na 107 mojih dodati 107 svojih strana. Zato što ova knjiga koju sam napisao ja nije knjiga o Fikretu Hodžiću, to je knjiga o svakom od nas. Zato što smo mi svi u ovoj zemlji proživjeli strašne stvari. Mislim da ne postoji niti jedna osoba koja ovdje večeras sjedi koja nije prošla sličnu sudbinu, koja nije osjetila bol, koja nije srela komšiju koji je povrijedio na ovakav ili onakav način, koja nije srela profesora na fakultetu koji je gledao nekako drugačije, koja nije upoznala momka ili djevojku koja je gledala možda malo drugačije zato što nema novaca, što nema neki auto ili tako. Ja sam želio da ovom knjigom probudim malo razmišljanje kod mladih ljudi. Želio sam da oživim funkciju porodice prije svega kod njih. Da im skrenem pažnju kolika je važnost babe i mame prilikom odrastanja. Sve više smo zaokupljeni nekim ovodunjalučkim stvarima, da sve manje razmišljamo ujutru kad se probudimo koliko trebamo biti sretni što pored sve imamo živog babu ili živu majku. Nekako razmišljamo, trebamo, jel babo kupi ovo, jel babo kupi ono, a ne razmišljamo kako bi bilo da nema babi. Ja sam želio, pisajući ovu knjigu, prije svega da napravim moju mamu Fikretu Hodžić većom facom nego što sam ja. Zato što ona puno veća faca nego što sam ja, jer je uspjela mene i mojeg brata da izvede na pravi put i da nam obezbijedi mjesto pod ovim nebom. A to nije njih bilo nimalo lako. Došla je sa nama dvojicom, on imao 10 mjeseci, ja sam imao 10 godina, a pritom nije imalo ništa. A evo, gdje smo mi danas? Ona zaslužuje svo poštovanje i želio sam da za 100 godina, kad neko otvori tu knjigu koju sam napisao ja i kad vidi fotografiju moje majke na početku te knjige i kad je čita te stranice knjige, da digne ruke i da prouči Fatihu moje majice. To je negdje bio najveća želja moja i najveći moj nijet. Da se na neki način odužim njoj za sve ono što je naučila za meni. I hvala Bogu, u tome sam uspio. Knjiga je za kratko vrijeme doživjela strašne rezultate. Za 2013. i 2014. postala najčitanija i najtraženija knjiga u Bosni i Hercegovini. Obišli smo cijelu federaciju. Preko 60.000 ljudi je bilo na promocijama knjige.
To su koncertne varijante, vi ste vidjeli ovdje u Zenici da je bilo preko 1000 ljudi na promociji knjige. I to je ono što mi svi trebamo da radimo. Trebamo da se trudimo da svakog dana naši roditelji budu ponosni na nas, da čuvamo svoju vjeru, da budemo svjesni da sve što se dešava na ovom svijetu dešava se Božijom voljom i Božijim određenjem, i da ne postoji niti jedan neprijatelj koji može da poruši vas u nekoj iskrenoj borbi za neku finu poziciju. Poruka moje knjige je da nema želje koja neće biti ispunjena ukoliko prilikom ostvarivanja svoje želje ne rušite tuđe želje. Jeste, mi smo napisali, Haris Pašović je napisao scenarij za igrani film i mi ćemo ga snimiti ako Bog da. Pored toga što ljudi u našoj zemlji nemaju viziju da mi 20 godina posle Srebrenice trebamo imati igrani film koji će pokazivati cijelom svijetu kroz šta sve su prošli ljudi, ne samo u Srebrenici, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini. Poruka za kraj. Svaka moja želja, do sad, hvala dragom Bogu, je bila ispunjena. Biće ispunjena i ova sa filmom. I mi ćemo se, ako Bog da, uskoro vidjeti ovdje u Zenici na promociji filma. A vas molim, pogotovo mlade, da slušate svoje roditelje, da slušate efendije, da se borite za svoje neke ciljeve u životu, da cijenite ljude po imenu i prezimenu, a nikako po funkciji ili nekom društvenom položaju, i da vjerujete u dragog Boga. I vidimo se nekom drugom prilikom, ako Bog da. Zahvaljujemo se našem Fikretu. Na samom kraju želim da proučimo jednu fatihu ocu našeg Fikreta Ibrahimu i našem gradonačelniku Husejnu Smajloviću. Ridanillahi ta'ala fatiha. Poštovani naši sugrađani, poslušat ćemo još jednu sevdalinku izvedbi našeg Armina. Proučemo dovu i time ćemo završiti večerašnji program. Hvala vam na strpljenju i pažnji i hvala vam što ste bili sa nama i našim gostima. Očekujem vas i sutra, ako Bog da, u istom terminu, na istom mjestu, kada ćemo gostiti magistra Sulejmana Efendiju Čelikovića, glavnog imama Meca Islamske zajednice Kakanj, te Muhameda Mahmutovića, novinara i pisca. Ugodan ostatak večeri vam želimo. Assalamu alaikum. Armine Bujru. Kruna s neba stvoreno ga šefađio srca Boga, spasio me tabu noga, Ahmed Muhammed Mustafa. Allah, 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 Allah.
zatvoren, uledeni zindan, samo da jezikom uz mog nemo micati, opet bi učio i smi tako valati. أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Gospodaru naš milostivi, pomozi nam da se okoristimo bereketom tebi najdražeg mjeseca, da u njemu steknemo tvoj oprost i tvoju milost. Ukabuli nam naše ramazanske ibadete i dove koje ti budemo upućivali. Pomozi nam da svoj post valjano ispostimo, tvoju knjigu ispravno učimo. Pomozi nam da glad i žeđ koje u postu osjetimo u nama probude misao o glad i žeđi sudnjeg dana. Pomozi nam da u mjesecu Ramazanu i poslije njega oborimo poglede od onoga što vjerniku nije dopušteno gledati i izbjegnemo ono što je zabranjeno govoriti i slušati. Oprosti nam, ja Rabbi, i podari nam uzvišeni Allahu radost iftara i radost susreta s tobom. U džennet nas dobrotom svojom uvedi na rejan vrata, tako ti tvoje milosti i darežljivosti. Molimo te za tvoju ljubav, za ljubav onoga ko tebe voli i za svako djelo koje će nas dovesti do tvoje ljubavi. Neka nam tvoja ljubav bude draža od nas samih i naše porodici. Gospodaru naš, ti doista praštaš i plemenici, voliš praštanje, pa oprosti nam. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.